Dobar dan i dobrodošli na još jedno iz naše serije predavanja posvećeno funkcionisanju Evropske unije. Nešto bih razmišljala, zapravo, prošli put sam pomenula da je svrha ovih predavanja, kako sam je ja zamislila, edukativna, ali i ne samo edukativna. Pratila sam neka istraživanja na temu koji su razlozi za uvećani evroskepticizam u zemljama Evropske unije i jedan od vodećih odgovora na to pitanje jeste nepoznavanje funkcionisanja. Dakle, ovde nije samo klasična edukacija, već moja želja da približim funkcionisanje građanima ne države članice, već potencijalne buduće članice. Dakle, ajmo mi unapred da radimo ono što, na čemu tek treba da se radi u mnogim državama, odnosno kod njenih građana. Tema današnjeg predavanja jeste sprovođenje evropskih javnih politika, izazovi i problemi sa kojima se države članice i sama Evropska unija suočavaju. Možete da primetite da se to ponovo nadovezuje na čitav spektar naših dosadašnjih predavanja, osim na onaj skepticizam, ali čak malo bih sam pomenula da se u neku ruku može povezati i sa njim, ali generalno više se odnosi, odnosno vraćat ću se na momente, na ono donošenje odluka, zatim na kreiranje javnih politika, ali i na samu politiku zaštite životne sredine kao jednu od javnih politika Evropske unije. I naravno i na one kapacitete o kojima smo govorili poslednji put, jer sve to zajedno, vidjet ćete, potrebno je da bi se ispratilo ovo današnje na prvi pogled suvoparno predavanje. Doduše, možda jeste, možda će ih biti na momente suvoparno, će biti nekih pravničkih ovih formulacija, ali opet nadam se da ću vam makar malo pojasniti šta je zapravo suština u vezi sa tim sprovođenjem, i zapravo sprovođenje donosi velike probleme i veliki izazov predstavlja za samu Evropsku uniju, tako da vidjet ćemo iz kojih razloga je to takav izazov. Ajmo na početku, znači da vidimo šta je to sprovođenje. Ako se prisjetimo šta je kreiranje, znači da je to formulacija određene javne politike, odnosno politike koja rešava određeni društveni problem, onda je sprovođenje jedan složeni proces, pri čemu se javna politika stavlja u praksu, bukvalno rečeno, kroz određene mehanizme i procedure, i sve to uključuje veliki broj određenih aktera o kojima smo isto govorili, a koje ćemo kasnije i ponoviti. Dakle, to je jedan direktan odnos između aktera, administrativno-političkih institucija, ali i građana koji su krajnji korisnici, odnosno krajnji beneficijeri onoga na šta se određene javne politike odnose, odnosno sve javne politike odnose. Možemo ti na sledeće. Sad ćemo da se podsjetimo na to šta su to evropske javne politike i kako one nastaju, ali vrlo u kratkim crtama, samo da biste mogli da pratite ovaj tok današnjeg predavanja. Rekli smo da evropske javne politike nastaju kao rezultat donošenja odluka na nivou Evropske unije. To je, sećate se onog pregleda institucija, saveta, komisije, parlamenta, ali kako nastaju te javne politike, isto smo rekli kroz dva neka glavna postupka. Prvi je redovni zakonodavni postupak, a drugi su posebni zakonodavni postupci, odnosno to je jedan spektar postupaka u zavisnosti od toga koliko je ta javna politika, odnosno ta oblast, komunitarizowana. Treba pomenuti, dakle, među posebnim postupcima otvoren metod koordinacije, ali i model intenzivne međuvladine saradnje. Dakle, malo smo se prisjetili kako to nastaju te evropske javne politike. Zatim, možemo tjena, kada govorimo o... Svaka javna politika ima takozvani svoj životni ciklus. Dakle, isprovođenje je jedna od faza u tom njenom životnom ciklusu. Najprije imamo formulaciju javnih politika, zatim donošenje odluka i na kraju ovo naše sprovođenje o kojem ćemo danas govoriti. Kao i u formulaciji
I u donošenju odluka, odnosno ne u donošenju odluka, kao u formulaciji, postoje dve grupe aktera koje učestvuju u sprovođenju javnih politika. To su javni akteri u smislu institucije na evropskom, nacionalnom i subnacionalnom nivou, ali i privatni akteri koji, dakle, direktno sprovode te javne politike, poput preduzeća, grupa, udruženja, ali i građana, kao što sam rekla, kao krajnjih korisnika. Pa, sad sam govorila o tome da postoje neke tri faze u životnom ciklusu javne politike, ali postoje i tri faze u samom sprovođenju. Ovde sad se radi o tom dosadnom delu našeg predavanja i tim ovim malo rogobatnim stvarima, ali ipak postoje, dakle, tri faze u sprovođenju. Prva faza je faza pravne implementacije, odnosno faza transpozicije propisa u domaće zakonodavstvo. Zatim imamo drugu fazu, fazu praktične primene i na kraju fazu sprovođenja nad primenom, odnosno fazu nadzora nad posmatranja, odnosno nadzora nad primenom. Prva faza jeste faza pravne implementacije koja, ili faza transpozicije, najčešće ću je tokom današnjeg predavanja zvati transpozicija, odnosno prenošenje propisa. Ta faza u sebi se drži neka tri aspekta. Prvi aspekt jeste da mera mora da se usvoji u određenom vremenskom roku, zatim da ta mera mora biti usklađena sa evropskim propisom i njena tačna integracija u nacionalni regulatorni okvir. Druga faza je faza praktične primene, znači to je faza u kojoj se zakoni, odnosno te javne politike, sprovode, primenjuju i sprovode. I na kraju, poslednja faza, faza nadzora nad primenom, to je faza u kojoj komisija, zatim sudovi i ostali ovlašćeni akteri, vidjet ćemo koji, proveravaju da li se zakoni na pravilan način primenjuju. U tom originalnom političkom sistemu Evropske unije o kome smo isto govorili, postoji jasna podela nadležnosti oko toga ko je nadležan za sprovođenje evropskih javnih politika. Pa onda član 4 ugovora o Evropskoj uniji kaže da su to države članice isključivo odgovorne za sprovođenje evropskih javnih politika, odnosno evropskih propisa u okviru svog pravnog sistema. Znači, kako su to države članice odgovorne za sprovođenje? Možemo, Tijena? Na nekoliko načina. Prvo, one prenose većinu zakona, većinu evropskih propisa u nacionalno zakonodavstvo kroz nacionalne parlamente. Drugo, vlade nekih država članica mogu i direktno da primenjuju propise ukoliko su ti propisi toliko komunitarizovani da ne treba usvajanje posebnog propisa na nacionalnom nivou. I na kraju, vlada je odgovorna zapravo za kontrolu nad primenom. Znači, ovo su neka tri segmenta gde je država članica odgovorna za nadzor i kontrolu nad sprovođenjem. Možemo, Tijena? Izvinjavam se, malo sam prehlađena, pa zato mi često treba voda. Prva, znači, počet ćemo sa prvom fazom, fazom pravne implementacije ili transpozicije. To se odnosi na usvajanje, dakle, prenošenje evropskih propisa u domaće zakonodavstvo. To se radi na nekoliko načina, u zavisnosti od tipa propisa. Postoji razlika, naravno, između direktiva sa jedne strane i regulativa i odredbi ugovora sa druge. Koja je razlika? Mislim da sam o tome govorila, ali nije na odmet ponoviti. Regulative i odredbe ugovora su direktno primenjive. Dakle, njima ne treba posebno prenošenje u nacionalno zakonodavstvo. Dok cela ova priča oko sprovođenja se odnosi većinom na direktive, zato što one obavezuju u pogledu cilja koji treba postići, ali države članice imaju izbor, fleksibilan izbor u smislu instrumenata koje će koristiti da bi te ciljeve postigle. E tu dolazimo do ključnog problema sprovođenja, zato što vidjet ćemo koje su to varijacije i šta države sve rade da bi izbjegle primenu određenih direktiva. Zatim, pored dakle, tog formalnog usvajanja u nacionalnom parlamentu, određenih bilo zakonskih, bilo nekih drugih, bilo zakona, bilo uredbi u zavisnosti od toga kakav je nacionalni političko-administrativni sistem, može da se desi da zakonodavstvo države članice potpuno
je kompatibilno sa tim evropskim propisom, tako da nema potrebe da se donosi novi propis. Međutim, najčešće se dešava da nije kompatibilno, dakle i u tim slučajevima vrlo je važno da se određeni propis usvoji u vremenskom roku. Taj vremenski rok, dakle, nije kratak, već varira od 3 meseca do 3 godine, ali najčešće je otprilike oko 2 godine. Međutim, šta je zapravo suština? Suština je blagovremena transpozicija. Blagovremeno u roku od ove 2 godine da se propis usvoji na nacionalnom nivou. Dakle, ali najčešće u praksi se dešava da petina država članica prelazi rok za transpoziciju direktiva, tako da sama transpozicija jeste potreban, ali nije i dovoljan uslov. Zakonski propisi, znate da su najčešće veoma detaljni, ali ne nose u sebi celovito uputstvo kako do kraja sprovesti određenu javnu politiku. Dakle, potrebno je još nešto, neke detalje razraditi. I tu opet dolazimo do toga što može kasnije biti problem, da se ostavlja državi da protumači na koji način će i da li će ti instrumenti biti adekvatni ili će možda čak biti pogrešni, pa onda neće postići određene ciljeve koji su već navedeni u nekim direktivama. Kakva je uloga komisije? Dakle, kada govorimo o sprovođenju, vidite da je komisija glavni organ u okviru Europske unije koji je zadužen za, i za nadzor i, na, i za, za sprovođenje. E pa kada je reč o transpoziciji, komisija ima, tačnije do uspostavljanja jedinstvenog tržišta, je svaka direktiva je sadržala klauzulu da države članice moraju svoje nacrte zakonskih tekstova da dostave komisiji, da bi ona proverila koliko su ti nacrti kompatibilni sa samom direktivom. Ta odluka je doneta zbog toga što je bio cilj da se zaokruži jedinstveno tržište, dakle, bilo je nužno da svi ti zakonski propisi budu, tada nije bilo velikog odstupanja u ovoj transpoziciji, ali morate priznati da je duplo manje broj država članica, bilo je lakše iskontrolisati 12 ovih nacrta zakona nego 27 nacrta zakona. Znači, postoje neke službe u okviru komisije koje proveravaju kompatibilnost tih nacionalnih zakonskih propisa sa odgovarajućim pravnim aktima koji su doneti na nivou Evropske unije, ali pored toga što komisija može da kontroliše tekst nacionalnih propisa, ona je odgovorna i za još neke stvari, a to su za direktnu primjenu nekih javnih politika, kao što je politika konkurencije, ali i za izvršavanje budžeta Evropske unije. Komisija, dakle, je pored ovog što sam pomenula, je nadležna da donosi određene odluke za implementaciju. Dakle, u nekim javnim politikama komisija ima obavezu da donese te odluke i to radi zajedno sa državama članicama. Države članice šalju svoje predstavnike i predstavnici komisije i predstavnici država članica zajedno sačinjavaju određene komitete za svaku oblast. Postoji, dakle, oko 250 komiteta i predstavnici i država članica i komisije zajedničkim snagama dogovaraju te neke propise kojima će se dare sprovoditi evropski propisi, odnosno evropske javne politike. Ali to nije, dakle, u svim javnim politikama, u zavisnosti od onoga koliko su one komunitarizovane, odnosno koliko su u nadležnosti Evropske unije, odnosno van nadležnosti Evropske unije. Zatim, možemo sledeći. Treća faza, znači možemo, odnosno druga faza, faza praktične primene, jeste, dakle, kada se kaže da je neka primena uspešna, onda kad se oni subjekti na koje se taj propis odnosi ponašaju u skladu sa zahtevima koje taj propis nosi. Sa jedne strane, praktična primjena nosi sa sobom obavezu jačanja kapaciteta države za sprovođenje. Između ostalog, ona mora da posjeduje neke instrumente za sankcionisanje. Dakle, šta se dešava ukoliko se ne poštuju određeni propisi, odnosno određene javne politike. To je ono što smo, ako se prisetite, govorili o politici zaštite životne sredine, nedostatku inspekcije na teritoriji lokalnih samouprava Srbije. Dakle, nema ko da kontroliše primenu te javne politike na
lokalnom nivou u Srbiji. E pa, dakle, na to se odnosi ovo da postoji instrumenti kojima će se sankcionisati nepoštovanje na nivou što bližem građanima. Ko su, znači, akteri koji vrše praktičnu primenu? To su, imamo dve grupe. Najprej to su, kao što sam sad pomenula, lokalne i regionalne vlasti. I zato što se postoji jedno pravilo u Europskoj uniji da se odluke moraju donositi, odnosno trebalo bi da se donose na nivou što bliže građanima, jer će se tako lakše isprovoditi. E pa tako, znači, glavni akteri u ovoj fazi praktične primjene jesu regionalne i lokalne vlasti, sa jedne strane, i nacionalna regulatorna tela. Kad se kaže nacionalna regulatorna tela, to su nacionalne, tipa zdravstvene agencije, znači misli se pre svega na agencije. Agencija za zaštitu životne sredine, u smislu, na primjer, u zaštitu životne sredine, agencija za zaštitu zdravlja, agencija za bezbednost hrane, dakle, o tim agencijama se radi. To su agencije koje vrše praktičnu primjenu u svojoj oblasti, naravno. Dakle, sad, kad možemo sledeće, kada se radi o agencijama, komisija insistira na tome da se postiče saradnja nacionalnih agencija u okviru Evropske unije. Znači, i kada je reč o politici zaštite životne sredine, postoji mreža koja se zove IMPEL, mreža za implementaciju i primjenu zakona o zaštiti životne sredine, koja je nastala 92. godine, znači nakon zaokruživanja jedinstvenog tržišta. I cilj ove mreže, odnosno cilj IMPEL-a, jeste da se da se podstakne efikasno sprovođenje zakona o zaštiti životne sredine. Nije u svim javnim politikama, ne postoje ovakve neformalne mreže, ali sam značaj politike zaštite životne sredine je bio dovoljan da se pokrene ovakva jedna neformalna mreža. Znači, pored, rekla sam malo pre, pored ovih agencija, to su naše regionalne i lokalne vlasti. I još jedna uloga lokalnih i regionalnih vlasti jeste u tome što one sprovode regionalnu politiku, dakle, regionalnu politiku Evropske unije, jednu od javnih politika. I primer jeste regionalna politika u jednom regionu u Španiji, gde je zapravo za loše sprovođenje regionalne politike Evropski revizorski sud utvrdio da je odgovorni region Kantabrije, koji nije usvojio regionalni budžet za 94. godinu, sve do 95. Dakle, u tom smislu su subnacionalni akteri odgovorni za praktičnu primjenu. Dakle, nije mogla da se sprovede određena politika, zato što neke prethodne stvari nisu na lokalnom nivou bile sređene. Sad ćemo na treću fazu. Pređemo. Dakle, pomenuli smo, znači, transpoziciju, pomenuli smo praktičnu primjenu, sad imamo praćenje sprovođenja ili ti nadzor nad sprovođenjem javnih politika, odnosno propisa. Kako se to odvija? To se odvija na dva načina. Dakle, preko komisije i preko sudova. Komisija je ta koja može da pokrene prekršajni postupak protiv države članice koja krši primjenu, odnosno ne primenjuje određene direktive, ali ne samo direktive. I takođe, nacionalni sudovi mogu pokrenuti mišljenje kod suda pravde u vidu prethodnog mišljenja, da li je određeni propis u skladu sa, nacionalni propis u skladu sa evropskim propisom. A to je samim tim praćenje nad kontrolom sprovođenja. Kao što sam rekla, komisija je zapravo glavna u ovoj trećoj fazi, u fazi nadzora nad primenom. Ona, znači, može da pokrene taj prekršajni postupak, ali pre nego što pokrene prekršajni postupak, komisija uočava tri vrste problema. Prva grupa problema jeste nekomunikacija. Države članice ne podnose izveštaj o tome da su prenele direktivu. Zatim, netačna ili nepotpuna transpozicija, gde direktiva nije preneta na pravi način. I na kraju, nepravilna primjena ili uopšte odsustvo primjene. Dakle, u tome ovde je jasno o čemu se radi. Sad ćemo vidjeti na jednom primjeru tabele. Dakle, najčešće oblasti u kojima je zabeležena neprimena
odnosno loša primjena, jeste oblast zaštite životne sredine i godinama taj broj samo se povećava. Dakle, takođe i regionalna politika i politika strukturnih fondova, ali posebno u politici zaštite životne sredine i prednjače, znači države koje prednjače u ovom i u nekomunikaciji, neslaganju i lošoj primjeni, znači u svim ovim elementima neprimenjivanja, jesu države, južne države, južne mediteranske države. Postoje nekoliko obrazloženja, dakle Španija, Italija, pa i do neke i Francuska, ali Španija i Italija su na vodećem mestu neprimenjivanju određenih propisa u oblasti zaštite životne sredine i regionalne politike. Jedno od obrazloženja jeste posebna politička kultura koju posjeduju te države. Dakle, govorili smo prošli put o onim severnim državama koje imaju drugačiju kulturu kada se radi o javnom sektoru. E pa, kad se radi o tome da se izbjegne primjena zakona, tu imamo neku drugu, malo, da kažemo, opušteniju kulturu kod ovih mediteranskih država, pa to automatski vodi i nekim lošim pokazateljima i u ovom segmentu, ali ne samo u njemu. Tako da, ovo sam samo htjela da vam ilustrujem kako zapravo izgleda ta neprimjena na, po ovim vrstama problema koje identifikuje komisija. Dakle, ovi slučajevi nekomunikacije, znači iz prve grupe problema, lagano se registruju, država nije obavestila komisiju o tome da je prenela određeni propis u svoje nacionalno zakonodavstvo. Zatim, netačna ili nepotpuna transpozicija, komisija onda mora detaljno da analizira i da proverava svaki nacionalni propis da li je u skladu sa evropskim. I to, kao što sam rekla, ne samo što je postojalo do 92. nego danas postoji, naravno, opet u oblasti zaštite životne sredine, gde jedan od direktorata u okviru komisije koji je zadužen za životnu sredinu ima svoj tim od 35 advokata koji kontrolišu i stalno preispituju sprovođenje zakona o životnoj sredini kod svih država članica. Dakle, to je, tako se proverava da li je tačno preneta određen, da li je tačno preneta određeni propis iz oblasti životne sredine. Komisija ima veliki problem da identifikuje probleme oko praktične primjene zakona. Zašto? Zato što ona nema baš tolike moći da može potpuno da samostalno skenira svaku državu članicu ponosno. Treba joj neka ovlašćenja za direktni nadzor, ali ta ovlašćenja za direktni nadzor znače veća komunitarizacija, odnosno da li će komisija onda da preuzme ulogu glavnog policajca u EU. Dakle, neće biti nacionalna država ta koja će biti direktno nadređena, već će komisija da preispituje i da proverava i da sankcioniše u krajnju ruku nepoštovanje propisa. Dakle, države članice se tome žustro opiru, što je sasvim i razumljivo i očekivano. Zatim, šta je još problem? Komisija mora da se da računa na spremnost država članica da sarađuju, kao i na spremnost onih agencija koje kontrolišu sprovođenje, takođe na saradnju. Ovde imamo, imamo sledeći problem, a to je, postoji situacija gde pojedinci i udruženja mogu da prijave nepoštovanje određenih javnih politika, odnosno određenih propisa, i u nekim oblastima imamo slučajeve da se češće prijavljuju nepoštovanja od drugih. Naravno, opet je jedna od tih oblasti politika zaštite životne sredine, gde te pritužbe dolaze od zabrinutih građana ili nekih ekoloških grupa koje prijavljaju kršenje, odnosno nepoštovanje određenih propisa iz te oblasti. Da, pored toga, druga oblast jeste oblast unutrašnjeg tržišta, gde žalbe najčešće dolaze od kompanija, odnosno ili pojedinaca, gde se te kompanije postavljaju neke prepreke funkcionisanju slobodnog tržišta. Možemo... Šta se dešava kada komisija konstatuje da neka država ne poštuje, odnosno kad je ili pojedinci prijavi, ili kada ona konstatuje da se ne poštuje određeni propisi? Ona ima zakonsku mogućnost, znači ovako izgleda ceo postupak, vrlo je pravnički i vrlo je neinteresantan, ali ovako izgleda. Dakle, komisija prvo šalje obaveštenje državi članici
u kome traži da se ona izjasni zašto, kakva je situacija i zašto ne poštuje određeni propis. Zatim, kada dobije odgovor od države članice, komisija šalje novi dopis, obrazloženo mišljenje, gde kaže šta ona treba da uradi da bi se popravilo sprovođenje u toj oblasti. Ako država članica ne pruži odgovarajući odgovor ili prosto ne želi da odgovori na to obrazloženo mišljenje, onda se komisija obraća sudu pravde. Sud pravde Evropske zajednice, odnosno sud pravde Evropske unije po najnovijem ugovoru. I sad dalje, sud, dakle, može, nema mogućnost da direktno kazni državu članicu, već samo može da konstatuje postojanje prekršaja. Ukoliko država članica ne poštuje odluku suda, u tom slučaju sud rešava da tu članicu finansijski, znači, kažnjava nakon novog sudskog spora i zapravo to je jedina vrsta kazne koju može da zadesi određenu državu članicu i to za svaki dan neispunjavanja obaveze koju određena direktiva propisuje. Takođe, znači, i među ovim državama koje su najčešće kažnjene za nepoštovanje, nalaze se Francuska, Italija i Španija. Tako da, to je, znači, jedna jedina mogućnost kako država može da ispašta ukoliko ne sprovede na odgovarajući način određenu direktivu, a sud to utvrdi da je zapravo stvarno tako uređeno. I druga mogućnost je, dakle, preko, znači, ne samo preko komisije i indirektno preko suda pravde, već i preko nacionalnih sudova. Pred nacionalnim sudovima je lakše, dakle, nacionalni sudovi direktno mogu da konstatuju kršenje određenog propisa, zato što postoji, a verovatno sam i pričala o tome, supremacija, odnosno nadređenost evropskog prava nacionalnom pravu. Dakle, evropsko pravo ima primat nad nacionalnim pravom i kada se desi da je domaći propis nije u skladu sa evropskim propisom, nacionalni sud to može da sankcioniše. Dakle, to je onaj lakši način da se, da ne kažnjava se, dakle, država celokupna, već se kažnjavaju pojedinci, odnosno udruženja, preduzeća koje ne poštuju određeni propis. Sada, onako, da sumiramo, dakle, koje su sve to izazovi i problemi sa kojima se države članice suočavaju, odnosno i sama Evropska unija kada je reč o sprovođenju evropskih propisa, odnosno evropskih javnih politika. Dešava se da, ne znam, isto treba da se prisetimo onog predavanja o donošenju odluka i o savetu ministara. Ukoliko je u toj fazi država članica, određena država članica nije glasala za tu odluku, sad ćemo se da postoji kvalifikovano odlučivanje u tim komunitarizovanim oblastima, postoji šansa da će biti problema i u sprovođenju. Dakle, ukoliko je već u startu bila protiv, a ima obavezu da taj propis sprovodi, zato što, rekli smo, tako funkcioniše kvalifikovano odlučivanje, ona može da, ovo je zapravo jedan od načina da umanji štetu tu koju je prosto prouzrokovala nemogućnost da blokira donošenje te odluke. Možemo ti na sledeće. A posebno velikih problema ima u sprovođenju kada je reč o različitim političkim tradicijama i o različitim institucionalnim aranžmanima. Dakle, ako govorimo o britanskoj i nemačkoj industriji, one se dosta razlikuju. Kada se donosi neki propis iz industrijske politike, onda mora, dakle, to je zajednička politika, međutim, mora se prilikom sprovođenja da se koriste drugačije metode i instrumenti, upravo zato što te dve industrije se razlikuju i u smislu političke tradicije, ali i u smislu samih industrija. Dakle, to je prosto jedan od izazova sa kojima se države članice suočavaju. Koji su sve to razlozi koji dovode do neuspeha, odnosno do lošeg sprovođenja? Ovo što sam rekla malo pre, nesavršena formulacija. Dakle, Nije samo to što sam pomenula, već možda se desi da neki propis bude loše kreiran. I sa te strane automatski vodi lošim reinterpretacijama prilikom donošenja nacionalnih propisa. Sledeća stvar je loša izvedena transpozicija.
onda loša operacionalizacija, odnosno loš izbor instrumenata i propisa na nacionalnom nivou. Potom, ono o čemu smo govorili, nedostatak administrativnih kapaciteta ko će da sprovede određene propise i ove kulturne osobenosti, dakle, u smislu različitih političkih kultura, ne samo između severnih i južnih država, već generalno razlike u kulturnim osobenostima. Šta se dešava, to smo isto videli prošlih puta, u slučaju Bugarske, da neke države bukvalno iskopiraju zakonske tekstove. U tom slučaju one to što iskopiraju ne mogu nikako da sprovedu ukoliko, na primjer, ne postoje institucije koje treba to da sprovedu. Sa druge strane, nekad prosto države protumače nešto što zapravo taj propis uopšte ne nosi. Dakle, jedan od sledećih problema jeste problem u tumačenju. Ovo sam rekla da je transpozicija prilika da se ublaže te greške i gubici koji su nastali u formulaciji. Takođe, nekim državama je potreban duži vremenski period da usvoje propise, prosto u nekim državama, a pritom možemo eto uzeti primer naše hipotetičke države kao članice, dešava se da skupština bude paralisana određenim stvarima. U tom slučaju propisi naravno neće biti usvojeni, desit će se problem u transponovanju, jer prosto to su neki ne viša sila, nego prosto problemi do kojih može doći u procesu prenošenja propisa u nacionalno zakonodavstvo. Zatim, može da se desi takođe da je formalno prijavljeno da se propisi sprovode, ali da se oni zapravo ne sprovode u praksi. Isto, evo uzet ću primjer naše države i ovih nekih i usaglašavanja sa evropskim propisima. Znači, u mnogim oblastima, kad naši političari kažu da smo usvojili neke propise u skladu sa evropskim propisima, samo smo ih usvojili, oni se ne primenjuju. Ali formalno prijavljeno je, mi njih imamo, tu su, znači to je to. To je na to se misli kad se kaže da je nominalno prijavljeno sprovođenje, a da se u praksi ne sprovodi. Takođe, domaće institucije mogu biti nekompatibilne, to sam isto pomenula, sa određenim propisima. Ukoliko su nekompatibilne, pa teško da će biti uspešno sprovođenje. Sve što je, ono što piše u tom tekstu direktive kompatibilnije sa nacionalnim institucionalnim aranžmanima, to je veća šansa da će biti uspešno sprovođenje. I na kraju, komisija je konstatovala da je problem sprovođenja evropskih propisa, odnosno evropskih javnih politika, veliki problem, i to je konstatovala još 2002. godine. I u vezi sa tim ona je izdala nekoliko dokumenata u kojima ističe da probleme sa sprovođenjem moraju da se rešavaju u ranoj fazi, dakle što se više u prvoj fazi. Ne treba da se ostavi da se dođe do faze nadzora, jer onda već onda se na kraju pribegava prekršajnom postupku, to košta i državu članicu, to košta sud pravde, to košta Evropska unija samim tim gubi od neprimenjivanja određenog propisa u određenoj državi članici. Dakle, ajde da se proba da se problemi sa sprovođenjem reše u ranoj fazi, da probaju da se nađu neka rešenja za bolje instrumente sprovođenja, u smislu da se naprave u svim, odnosno u većini javnih politika koje su makaronima koje su komunitarizovane, mreže nacionalnih regulatornih agencija, dakle, ili eventualno da se dođe do nekih novih rješenja kako bi se popravio procenat uspešnosti sprovođenja evropskih propisa, zato što je to jedan od izazova na generalnom nivou koji čeka Evropsku uniju u budućnosti.